Opština Šid će i ove godine učestvovati u manifestaciji Srbija u ritmu Evrope, što znači da će najtalentovanija deca sa teritorije naše opštine imati priliku da kroz audiciju budu izabrana da predstavljaju našu opštinu, a onda potom narednih 7 meseci od strane stručnih lica koji su zaposleni u Prvoj srpskoj televiziji će da prođe kroz jedan sistem obuke gdje će učiti scenske pokrete, nastup i sve ostalo koje, što je važno da nas što bolje predstavljaju i što je važno i za sam kvalitet takmičenja. Audicija će se održati 17. februara ovdje u sali Kulturno-obrazovnog centra i ovo danas je otprilike neki prvi poziv svoj toj talentovanoj deci da se prijave za audiciju. Audicija će zbog ove pandemije koronavirusa biti održana poštujući sve mere koje od nas budu zahtevali. To znači da će biti maksimalno 10 ljudi u sali, da će po 5 dece da ulaze i nastupaju. Pazit će se na razmak, nosit će se maske, vršit će se dezinfekcija ruku i sve ostalo što je važno. Nam je vrlo važno da pre svega budemo zdravi. Oni koji se budu prijavljivali, to bi trebalo da budu pre svega oni koji posjeduju talenat, da li u plesu, igri ili u pevanju. Pošto smo i prošle godine učestvovali na ovoj manifestaciji, otprilike znamo kako to sve izgleda i da stručan žiri stvarno kroz tu audiciju će moći da izabere našu najbolju decu koja mogu da nas najbolje predstavljaju.